Ovo je zahtjevno. Dođite nam u goste u petak, ostanite subotu, nedjelju, jer je nama program vrlo bogat. A program vam možemo podijeliti u nekoliko elemenata. Od sveg tu je slavnog sporta izvođenje. Nudit ćemo malo umjetnosti. K tomu stand-up komedije, k tome imat ćemo i disko večeri i cirkusa, izvedbe, radionice, a sve k tomu još i tradicionalno pučko veselje u nedjelju s misom. Od sportama tamo vam nudimo vrlo teško nordijsko hodanje i još tomu biciklija idu, pa još tome atletsko utrku na 9000 metara sa 3 tome stajanja da se odmorite i još uz to malo prezalogajite. A od glazbe tamo vam nudimo karlovačkog Boba Milana, što vam samo s gitarom nastupa, i još k tomu DJ Marija Kovača, a od džeza Lelu Kapovic trio i velike k tome improvizatore, petoricu drugova iz Kozmodruma. Od umjetnosti moći ćete uživat u predstavi Vilija Matule, što se zove Minhausen, a nazvana po slavnom je čovjeku, što je samo istinu zborio i još tomu nastupat će jedan performer hrvatski s performansom, što nomu je Gloria nazivom. A u glazbi u samu subotu ko vrhunac nastupit će splitski bend što se kliče TBF-om ime nosi.
sve to je cijelo vrijeme praćeno tradicionalnim pučkim veseljem.